Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trigonometrijske formule. Ovo je oblast adicione formule. Odrediti tangens u zagradi x plus y ako je tangens x jednako m kroz 1 plus m, a tangens y 1 kroz 1 plus 2m. Po adicionim formulama tangens x plus y je jednako, dakle ovdje imamo tangens x plus tangens y kroz 1 minus tangens x puta tangens y. Pa kada ovo zamenimo, imat ćemo dakle m kroz 1 plus m plus, umjesto tangens y pišemo 1 kroz 1 plus 2m. Pa sve to kroz 1 minus, sad imamo proizvod ova dva, m kroz 1 plus m puta 1 kroz 1 plus 2m. I ovo će dalje biti jednako. Gore ćemo za NZS uzeti proizvod ova dva, dakle 1 plus m puta 1 plus 2m. Pa sad prvi smo u stvari proširili sa 1 plus 2m, a drugi sa 1 plus m. Pa ćemo ovdje imati m puta u zagradi 1 plus 2m plus 1 puta 1 plus m. Pa sve to kroz. Ovdje također mogu da odredim odmah NZS. Pošto ova dva posmatramo kao jedno jer je između puta. Pa ćemo imati 1 plus m puta 1 plus 2m. I sad to ćemo proširiti u stvari ovo 1 kroz 1. Pa ćemo gore imati 1 plus m. 1 plus 2m. Pošto m puta 1m, dakle ostaje mi samo minus m. I ovo će dalje biti jednako. Pošto su ova dva ista, ona će se skratiti. Pa mi gore ostane samo, dakle, ovo m puta 1 plus 2m. Kada to pomnožim, to je m plus 2m na kvadrat. Pa ćemo imati plus 1 i plus m. Kroz. Dole kad pomnožimo ovo svaki sa svakim, 1 puta 1 je 1, 1 puta 2m plus 2m, m puta 1 plus m, m puta 2m plus 2m. M na kvadrat i minus m. To će biti jednako. Dakle, šta mi je gore ostalo? Imamo 2m na kvadrat. M plus m je dakle plus 2m i plus 1. A dole mogu da skratim samo m minus m, to daje nulu, tako da mi također ostaje 2m na kvadrat plus 2m plus 1. Pošto je i menilac i brojilac su potpuno isti, dakle, mogu da stavim da je rezultat jednako 1. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!